Na današnjoj sjednici svi članovi sindikata obrazovanja su upoznati sa odredbama novog kolektivnog ugovora koji je u posljednjim segmentima malo i poboljšan. A u nekim segmentima nešto je malo pogoršan. Najgora situacija je vezana za naknadu za prijevoz. Ministarstvo i ministar su uzeli sebi za obavezu i pravo da izdaju određeno uputstvo kojim će preciznije pojasniti način obračuna naknade za prijevoz, gdje kažu da će oni koji putuju javnim prijevozom autobusima imati plaćenu mjesečnu kartu, oni koji idu vlastnim automobilom 50, odnosno 60%, oni koji rade u dvije škole. Vjerujem da su znali šta u što se upuštaju i da će u narednom periodu radnicima isplatiti ne samo naknade za prijevoz, nego sve zaostale naknade iz prethodnog perioda. Mi imamo informacije da čak neke naknade iz 2011. 12. 13. 14. 15. godine nisu isplaćene. Insistiramo na tome da sve naknade budu plaćene, tipa rođenje djeteta, smrtni slučaj, sindikalna naknada i ostalo. Međutim, ono što nas posebno zabrinjava, to su određene najave da bi u narednom periodu moglo doći do smanjenja koeficijenata za radnike u prosvjeti i kulturi, što je za nas apsolutno neprihvatljivo. Još od 2008. godine nisu riješeni koeficijenti radnika u prosvjeti na pošten način. Su ujednačeni sa ostalim budžetskim korisnicima i sada bi bilo zaista jako nezgodno i vrlo bezobrazno da neko dira naše koeficijente u smislu smanjenja. Mi treba da insistiramo da se ti koeficijenti povećaju i da budu izjednačeni i ujednačeni sa ostalim budžetskim korisnicima, ali izgleda da neko možda radi na tome da se ovi koeficijenti umanje. U takvoj situaciji sindikat će preduzeti sve moguće i dozvoljene oblike sindikalne borbe i mi ćemo u narednom periodu pokazati da ne smije niko da se igra sa sudbinama 22.000 ljudi koji su i onako oštećeni u prethodnom periodu. Mi imamo zaključak Narodne skupštine za njeg perioda gdje je rečeno da će se koeficijenti u prosvjeti povećati i izjednačiti sa ostalima. Na kraju naglašeno da profesori sa visokom stručnom spremom nisu ni blizu sa ostalim radnicima na budžetu i da je njihov posao veoma kompleksan i da nije dovoljno vrednovan, što bi se trebalo u budućnosti promijeniti.